Nesporno je da je Alije Izetbegović bio ključna ličnost za postizanje mira, ali samo zbog toga što je on bio ključna ličnost koja je počela rat. Pa smo mir morali postići tako što smo prvo morali njega pobijeti, savladati njegove monstruozne cilje u formiranju islamske države Bosne i Hercegovine, da bismo postigli mir. I tu ideologiju muslimani u BiH i danas zagovaraju i sprovode. Najviše oni koji bi trebalo da predstavljaju sve narode u BiH.